Sa računa opštine Ulcin najnovijom odlukom Višeg suda u sporu koji je 2006. godine pokrenula firma Progres iz Progora, moglo bi da bude skinuto oko pola miliona eura. Iz lokalne uprave tvrde da je presuda donijeta van svih zakonskih normi, te da bi novac legao na račun advokata Nuše Kalača iz Rožaja, koji je nekada zastupao Progres u tužbi zbog protivpravno oduzetog zemljišta površine 915 kvadrata, gdje je od 1982. godine parking nekadašnjeg hotela Galeb i javni put. U konkretnom slučaju upravo je advokat kupio sporno pravo čije mu je ostvarivanje bilo povjereno i to za naknadu od 70.000 eura, a što se nesporno utvrđuje i iz odluke upravnog odbora, znači holding kompanije Progres Pirot, ranijeg tužioca, koja je priložena uz predlog za nastavak postupka i u kojoj se navodi da je kupac ponudio kupovinu spornih prava ugovorom o ustupanju potraživanja uz naknadu i recesiju. Prvi čovjek grada, Fatmir Đeka, pozvao je tužilaštvo da ispita koruptivne afere koje su opštinu Ulcinj u ovoj godini koštale preko pola miliona eura, a u prošloj 1.280.000. Račun opštine Ulcinj je u čestoj blokadi i sa njega se prinudno uzimaju značajna sredstva zbog sudskih predmeta, fantomskih lica i firmi. Zaključi naša analiza ovog apsurdnog sudskog procesa su da on involvira koruptivne afere koje moraju biti istražene od strane tužilaštva. Iz Sekretarijata za zaštitu imovine tvrde da se ovakvi apsurdi ne dešavaju prvi put. Posebno ovim prilikom skrećem pažnju da ovo nije prvi put da se dešava da se donesu pravosnažne sudske odluke na štetu opštine Ulcinj kojim se značajno opterećuje budžet i onemogućava njegova normalna realizacija izvršenjem takve odluka, a da takve odluke kasnije budu ukinute od strane nadležnih organa po osnovu podnesenih vanrednih pravnih lijekova pri čemu se naplaćena sredstva svjesno troše kako opština Ulcinj ne bi mogla da uspije u povraćaju istih. Resorne službe će Vrhovnom državnom tužilaštvu i Vrhovnom sudu podnijeti predlog za pokretanje postupka podnošenja zahtjeva za zaštitu zakonitosti, odnosno reviziju, a ukoliko novac ipak bude skinut sa računa opštine, osjetit će čitav grad, tvrdi Đeka. Ukoliko dođe do realizacije prinudne naplate ove sudske odluke, najviše će zbog toga trpjeti zaposleni u lokalnoj administraciji, preduzeća koja se finansiraju iz opštinskog budžeta kao i svi građani Ulcinja. Opština Ulcinj je onako najsiromašnija opština Crnogorskog primorja, bit će dovedena u stanju bankrota i potpune paralize rada. Đeka poručuje da će ovom slučaju, ukoliko bude neophodno, upoznati evropske i međunarodne organizacije u Crnoj Gori, dok očekuje i podršku svih političkih subjekata.